turističkoj agenciji Spa Travel kažu da je tokom letnje turističke sezone u Vrnjačkoj Banji bilo više gostiju nego u istom periodu lane. I ove godine više je bilo domaćih turista. Što se tiče domaćih turista koji dolaze u Vrnjačku Banju, znači to je skoro na nivou 2019. godine, ali kada govorimo o inostranim gostima, to je zaista zanemarujući broj. Mi smo ranije imali veoma veliki broj grupa iz zemalja okruženja, Bugarske, Makedonije, naravno Crne Gore i svih drugih zemalja okruženja, međutim, taj broj je značajno manji. Nadamo se iskreno da će se to promeniti u nekom budućem periodu. Poslovanje turističke agencije Spa Travel je u najvećem delu posvećeno dovođenju turista u Vrnjačku Banju. Pitali smo ih da li su Vrnjčani putovali tokom leta. Vrnjčani su putovali letos, putovali su tamo da je moglo da se putuje. Znači, nekada je bilo veoma veliki izbor gde žele da putuju, pa su tu bile neke nedoumice. Sada više tih nedoumica nema, znamo, ide se tamo gde se može ići. Ono što je interesantno, recimo, Albanija je ove godine bila apsolutni hit pored Crne Gore, recimo, gde nije bilo nikakve restrikcije za odlazak u Crnu Goru. Albanija je doživjela ekspanziju, možda to niko zapravo nije očekivao, jedan od razloga svakako što je bila apsolutno slobodna za goste iz Srbije. Turistički sadržaj i kvalitetan smeštaj u objektima visoke kategorije privlače u Banju domaće i strane turiste. U ovom periodu godine najviše gostiju dolazi zbog kongresnog turizma. Imamo nekakve dešavanja koje su tradicionalno organizovane u Vrnjačkoj Banji, ali ta dešavanja su poput velikih skupova, recimo penzionera, sudija i dalje van snage, odnosno nisu aktuelna. Ali zato ima drugih nekih kongresa koji su sa nekim manjim brojem ljudi i koji će se, nadam se, realizovati već u oktobru mesecu. Ima značajan broj radničko-sportskih igara. To smo organizovali u septembru mesecu, imaće ih i u oktobru. Sad očekujemo i nekakve značajne aktivnosti vezane i za novu godinu. Za razliku od domaćih turista koji se u decembru odlučuju za novogodišnje aranžmane, turisti iz zemalja u okruženju već u septembru biraju destinacije na koje će dočekati novu godinu. Turistička agencija Spa Travel u saradnji sa Vrnjačkim hotelima već priprema novogodišnje aranžmane.